Lokalna samouprava raspisala je konkurs za dodelu sredstava iz budžeta opštine namenjenih registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima za osiguranje useva, plodova, životinja, višegodišnjih zasada i rasadnika. Pravo učešća imaju registrovana poljoprivredna gazdinstva koje su u aktivnom statusu u 2021. godini, koja se nalaze na teritoriji opštine Paraćin i čiji minimalni iznos prihvatljive premije za polisu iznosi 2.000, a maksimalni 100.000 dinara. To je konkurs koji je obnovljen od onog koji je bio od aprila do juna meseca i za naše poljoprivrednike na polisu se vraća 50% od osiguranja. Uvijek im kažemo da je najbolje da se jave u kancelariju 59 kod nas u radnoj grupi za poljoprivredu, gde bismo proverili svu dokumentaciju, da im sve bude tačno i uredno kako bi ne bi bilo kasnije nekih problema eventualnih oko raspoređivanja novca. Pored ovog, naša opština je raspisala još jedan konkurs Ekonomsko osnaživanje na selu. Interesovanje poljoprivrednih proizvođača za ovaj konkurs za sada nije veliko, kaže Slavka Jovanović iz Kancelarije za poljoprivredu opštine Paraćin. Taj konkurs se odnosi na preradu. Znači imamo za preradu mleka, mesa i pčelinjih proizvoda. Oni naši poljoprivrednici koji su zainteresovani za kupovinu nekih mašina, alata ili bilo čega što bi im služilo u preradne svrhe za te proizvode, mogu da kupe u visini do 500.000 dinara, gde bi im opština vraćala 50% bez PDV. A naši sugrađani na ovaj tip konkursa nisu navikli, na ovo vreme konkursa nisu navikli. Ima već 8 ljudi se dolazilo da se raspituju, uzelo je potrebnu dokumentaciju, ali do nas još nije stigla ni jedna prijava. Oba konkursa otvorena su do 23. novembra. Zainteresovani poljoprivrednici potrebnu dokumentaciju mogu da dostave na šalteru 7 u zgradi opštine Paraćin.